State Department u izvještaju o ljudskim pravima u Crnoj Gori za 2014. godinu donosi i stare ocjene o korupciji kao gorućem problemu društva i konstatuje da su se pogoršali uslovi za rad NVO i medija. Iz ovih struktura ukazuju da je Washington ponovo jasno skenirao stvari. U dokumentu Američkog ministarstva spoljnih poslova čitaju i preciznije, odnosno oštrije kritike negativnih pojava, a primjećuju da su u ovoj fazi jasno vidljive i određena očekivanja od Crne Gore. Ljubica Milićević. U najnovijem sagledavanju stanja ljudskih prava u Crnoj Gori Washington donosi manje više staru ocjenu. Korupcija je gorući problem, a prisutna je u zdravstvu, obrazovanju i više grana vlasti, uključujući i one za sprovođenje zakona. U izvještaju za prošlu godinu State Department navodi da su neki zvaničnici, uprkos dokazima da su bili uključeni u korupciju, ostali nekažnjeni, iako je vlast nominalno opredijeljena za borbu protiv korupcije. U Mansu konstatuju da se i dalje ne možemo pohvaliti poljem vladavine prava, a u nalazima Američkog ministarstva vanjskih poslova primjećuju i nešto novo. Ono što jeste, gdje ja vidim neka novina, jeste da sada međunarodna zajednica puno svjesnije nego ranije da postoje dokazi, vrlo konkretni dokazi za korupciju i organizovani kriminal i da se ovim porukama stavljam možda malo veći fokus na crnogorsko tužilaštvo ali na sve one druge institucije u Crnoj Gori koje su zadužene prije svega za borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala. Dok State Department ocjenjuje da ni jedna optužnica nije podignuta uprkos ukazivanjima medija i civilnog sektora, Dejan Milovac podsjeća kako je upravo Mans podnio mnoštvo krivičnih prijava protiv visokih funkcionera, ali da su rezultati izostali zbog nedostatka političke volje i kapaciteta nadležnih organa. Jako smo svjesni činjenice da sada dok ovo pričamo u crnogorskom tužilaštvu postoje jako konkretni dokazi i za korupciju i za organizovani kriminal koji uključuju vrlo visoke crnogorske funkcionere. Ono što će biti, ja pretpostavljam, fokus i Europske komisije i State Department u narednom periodu jesu upravo konkretni rezultati koji bi trebali da se baziraju na postojećim istragama, ali svakako i na novim istragama za koji postoje vrlo, vrlo konkretni dokazi. Iz Washingtona ocjenjuju i da su u prošloj godini pogoršani uslovi za rad nevladinih organizacija i medija i konstatuju da nekoliko posljednjih prijetnji i napada na medije nije rješeno. U izvještaju također piše i da su prisutni napadi vladinih i kvazi zvaničnika na lidere nevladinih organizacija u medijima koji su pod kontrolom vlade. Nedjeljko Rudović ovakvu ocjenu vidi kao precizno skeniranje stanja u našoj zemlji. Iz čega se vidi da je vlast zajedno sa svojim pomagačima iz kontrolisanih medija i navodnih nevladinih organizacija veoma namjerna da pokuša učiniti sve što može da ućutka svaki glas kritike. Ono što bode oči je svakako konstatacija Američkog ministarstva vanjskih poslova da se u napadima na medije, osim predstavnika vlade, ističu i takozvani kvazi zvaničnici koji koriste logistiku vlasti, koji su formalno izvan vlasti i oni su, dakle, Washington je na taj način nacrtao neke opskurne likove koji u ovoj zemlji odrađuju najprljaviji mogući posao. Rudović ukazuje šta je još važno za crnogorsko društvo, osim što Washington jasno upire prstom na njegove probleme. Svakako treba da nas zanima i što će naš ključni spoljnopolitički partner, a to je već deceniju i po Washington i Sjedinjene Američke Države, učiniti ovim povodom i mnogim drugim povodima koje precizno dakle, pominje i slika u svim svojim izvještajima u posljednjih nekoliko godina. State Department u izvještaju još navodi da su kapaciteti za rješavanje složenih slučajeva korupcije ograničeni, te da su politizacija, slabe plate i nedostatak motivacije i obuke službenika plodno tle za korupciju. Ukazuje se da postoje zakoni za oduzimanje imovine stečene kriminalom, ali da ih sudije ne sprovode efektivno i podsjeća na afere Zavala, Košljun, Telekom.